Na Filozofskom fakultetu predstavljena je izložba Evropske inspiracije, proces evropskih integracija u očima mladih umjetnika i studenata. Kad je riječ o pregovaračkom procesu i pridruživanju Crne Gore evropskoj porodici, znamo svi, mnogo o tome slušamo i diskutujemo, koje su to važne teme i pitanja. Te ljudska prava, naravno, pitanja bezbjednosti održivog razvoja, preduzetništva i tako redom, da ih ne nabrajam. Međutim, čini se da cijeli taj proces drugačije doživljamo ako ga nekako sagledamo očima umjetnika, kreativno-vizualnim umjetničkim izrazom i to baš najmlađih ljudi. Događaj je upriličen u saradnji sa Infocentrom Evropske unije, Kancelarijom za evropske integracije kao i Centrom za vizualnu kulturu, a predstavnici su profesori i studenti Filozofskog fakulteta kao i mladi ljudi sa Univerziteta Donja Gorica. Ovi grafički prikazi predstavljaju poglavlje pregovaračkih procesa Crne Gore ka Evropskoj uniji i za cilj imaju da upute mlade ljude u suštinu i važnost koje obuhvataju procesi, kao i da na jedan način bliže mladima opišu da ta poglavlja nisu samo slova na papiru i nijesu tako konfuzna kao što se čini. Shodno tome, danas smo u Nikšiću gdje nastavimo djelovati u tom smjeru da kroz kreativan i domišljat način prikažemo poglavlja. Otvaranju izložbe prisustvovala je ambasadorka Evropske unije u Crnoj Gori, Oana Kristina Popa, koja je istakla da država koja želi da uđe u Evropsku uniju mora da prođe kroz jedan izazovan proces reformi i promjena kroz pristupni proces. But this process is very technical and complex and sometimes... Proces evropskih integracija je vrlo tehnički i razumijemo da bi nekima moglo biti mako dosadan. Pa smo pomislili što da ga naučinimo malo zanimljivijim, a vi vidite rezultate. I tako su evropske integracije postale evropska inspiracija uz udavanje malo boje. Predstavljamo vam pregovore o pristupanju Evropskoj uniji kroz kreativnu oko umjetnika i studenata Crne Gore. Pregovori sa Evropskom unijom donose reforme, a reforme donose pozitivne promjene u životima građana, kao što su prosperitetnije ekonomije, više radnih mjesta, pravedniji pravosudni sistem, efikasnija javna uprava, sigurnija hrana i proizvodi, te čistiji vazduh, priroda i voda. Ambasadorka je navela da bi ovakav pristup pomenutoj temi mogao da zainteresuje građane da malo dublje istraže i saznaju šta znači pregovarati i postati član Evropske unije.